Svake godine dva puta javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo organizuje akciju uklanjanja kabastog otpada. Na ovakav način građani mogu bez ikakvih troškova da se na adekvatan način oslobode nepotrebnih stvari. Akcija iznošenja kabastog otpada počinje u ponedjeljak 26. marta i trajeće do 6. maja ove godine. Malo će produženo trajati upravo zato što će biti uskršnji praznik i prvomajski praznici. Ona se inače organizuje u saradnji sa svim gradskim mesnim zajednicama i ona svakako ima cilj, primarni cilj je da se građani na adekvatan način oslobode starih nepotrebnih stvari u koje spadaju kabasti otpad, znači šut, bela tehnika, da očiste zajedničke prostorije i tavane, a sekundarni cilj akcije je da se spreči stvaranje divljih deponija na svim prilaznim putevima u gradu. Akcija se sprovodi tako što će u svakoj mesnoj zajednici biti locirani kontejneri zapremne 5 metara kubnih i oni će se prazniti svakodnevno. U prethodnim godinama, na dnevnom nivou, tokom akcije, izbacivalo se od 30 do 40 metara kubnih smeća. Ovakva akcija organizuje se više od 15 godina. Ja bih ovim putem apelovala na sve naše građane da kabasti otpad ne odlažu kod kontejnera za odlaganje kućnog komunalnog otpada, jer prosto ni naši kamioni, autosmećari nemaju tu tehničku mogućnost ni da ih prime i onda taj otpad prosto ostaje oko kontejnera i automatski na taj način dolazi do stvaranja divljih deponija. Ukoliko naši građani ne uspeju da iskoriste akciju iznošenja kabastog otpada se mogu osloboditi tako što se mogu obratiti našem preduzeću da im ispred kuće ili stambene zgrade postave kontejner zapremine 5 metara kubnih i da tu uslugu plate naravno prema važećem cenovniku preduzeća. Prva prolećna akcija iznošenje kabastog otpada počinje već sledeće nedelje. Kompletan program i spisak postavljanja kontejnera za kabasto smeće u mesnim zajednicama možete pogledati na portalu www.rtvsantos.com.